U Dnevniku Radio Televizije Novi Pazar u 7. Pogledajte. Kako je protekao sastanak gradonačelnika Novog Pazara sa direktorima srednjih škola i predstavnicima đačkih parlamenata? Koji su prioritetni projekti za unapređenje obrazovanja po izboru predstavnika školstva? Dnevnik donosi i COVID statistiku. Kako je protekla fudbalska utakmica u Kruševcu i šta od duela sa Metalcem očekuju kučarkaši Novog Pazara, saznajte u sportskom bloku. Više o svemu u Dnevniku 7 i na našim digitalnim platformama.